Za Zaši veliki pozdrav i dobrodošli u novu epizodu emisije Priče iz škole. Znate već je vrlo dobro da su omladinci Crvene zvezde započeli takmičenje u Omladinskoj ligi Srbije. Naravno, to nije jedino takmičenje u kojem će oni učestvovati, učestvovaće i u Omladinskoj ligi šampiona. Sada kada vam pomenem to takmičenje, sigurno se dobro sećate generacije koja je predvođena Slavoljubom Đorđevićem i koja je napravila najveći uspeh u mlađim selekcijama naše omladinske škole. Oni su završili takmičenje u mini finala, tada su ispali od Midtjylanda, ali to je svakako najveći uspeh naše omladinske škole na evropskoj sceni. Što se tiče prošle godine, naši omladinci se nažalost nisu takmičili, iako su imali protivnika, to je bio francuski Angers, ali ta utakmica nije odigrana zbog situacije sa koronavirusom. Ove godine imaće ponovo priliku da odmere snage sa evropskim ekipama. Izabranici Marka Neđića će se takmičiti u omladinskoj Ligi šampiona, a mi smo odlučili u ovoj emisiji malo da vas upoznamo sa samim takmičenjem i da vidite kako to sve funkcioniše. S obzirom da su se izabranici Slavoljuba Đorđevića takmičili u grupnoj fazi Lige šampiona, tačnije omladinske Lige šampiona, prošle godine izabranici Marka Neđića su trebali da idu tom, da kažemo, stazom domaćih šampiona. Tako će biti i ove godine, s obzirom da se izabranici Dejana Stankovića nisu plasirali u Ligu šampiona, oni su se plasirali u grupnu fazu Lige Evrope, pa će naši omladinci ići tom drugom stazom. Sada kada bismo vam malo objasnili kako to sve funkcioniše, dakle 32 ekipe čiji se seniori takmiče u grupnoj fazi Lige šampiona, se takmiče i u omladinskoj Ligi šampiona. Naša ekipa nije u toj grupi, ali će se oni takmičiti tim, da kažem, drugim putem, odnosno stazom domaćih šampiona. Također tu su isto 32 ekipe koje su osvojile omladinsku Ligu Srbije omladinske lige svojih država. Sada kada govorimo o tim ekipama, ja mogu da vam pročitam potencijalne protivnike naših omladinaca. Dakle, Deportivo La Coruña Španija, Keln Nemačka, Empoli Španija, Angers Francuska, Genk Belgija, AZ Alkmaar Holandija, Trabzonspor Turska, Midtjylland Danska, Rangers Škotska, Sparta, Prag, Češka, Apoel, Kipar, PAOK, Grčka, Crvena zvezda, naravno to smo mi isto također u toj grupi, Hajduk, Split, Hrvatska, Hamarbi, Švedska, Rosenborg, Norveška, Maccabi, Haifa, Izrael, Kairat, Kazahstan, naravno znate da su i naši prvotimci odmerili snage sa Kairatom, Minsk, Belorusija, Gabala, Azerbejdžan, Septembri, Sofija, Bugarska, Pogon, Poljska, Žilina, Slovačka, Domžale, Slovenija, MTK, Budimpešta, Mađarska, Žalgiris, Litvanija, Daugavpils, Letonija, Akademija, Futbolit, Albanija, Škendija, Makedonija, Zvijezda 09, Bosna i Hercegovina i St. Patrick's Athletic, Irska. To su potencijalni protivnici naših omladinaca u Omladinskoj ligi šampiona. Žrebanje će se održati 31. avgusta od 14 časova i tada će oni saznati protiv koga će igrati u prvoj rundi. Ono što je karakteristično jeste da će se žrebanje održati upravo 31. avgusta i da će tada oni dobiti potencijalnog protivnika i u drugom kolu. Dakle, oni će dobiti protivnika i za prvo kolo i za drugo kolo ukoliko naravno prođu prvog protivnika. Također, poznati su i datumi prvog kola, to je 29. septembar će se igrati prva utakmica, revanš je zakazan za 20. oktobar. Druga runda je zakazana naravno ukoliko je obezbedimo za 3. novembar, a revanš za 24. novembar. Ono što je također isto važno da znate jeste da ona ekipa koju prvo izvuku, prvo se igra na domaćem terenu. Ukoliko nas izvuku prve, dakle prvo ćemo odigrati ovde u Beogradu, a onda je revanš zakazan za gostujući teren. Također ono što bi trebali da znate jeste da ukoliko prođemo i tu drugu grupu, očekuje nas play-off, tada ćemo odmeriti snage sa vicešampionima grupa. Tačnije, znate, rekla sam vam da već 32 ekipe se takmiče po grupama, vicešampion iz te grupe, tačnije drugi, će odmeriti snagu sa onim ekipama koje prođu prva dva kola u ovoj drugoj stazi takmičenja. Ukoliko i tu prođemo, onda ćemo odmeravati snage sa šampionima tih grupa, tačnije sa prvim ekipama iz grupa i to će onda biti ta nokaut faza koja je klasična za Omladinsku ligu šampiona u kojoj su učestvovali i izabranici Slavoljuba Đorđevića. To je, da kažemo, nešto ukratko o samom takmičenju. Mi jedva čekamo da vidimo protiv koga će igrati
naši omladinci. Sigurna sam da će to biti uzbudljive utakmice s obzirom da, eto, znate već da su najmlađi u Omladinskoj ligi Srbije. Sigurno će biti dosta mlađi i od svih ostalih evropskih ekipa, ali naša Omladinska škola pre svega naglašava da je najbitniji razvoj naših, da kažemo, mlađih kategorija, tako da sigurna sam da će oni, iako su najmlađi, verovatno ostaviti srce na terenu, da će se boriti za grb Crvene zvezde u ovom takmičenju. Sigurno sam također i da će im značiti da se, da kažem, uporede malo sa evropskim timovima, da vidimo gde smo to u odnosu na njih, a mi jedno čekamo da čujemo, da vidimo ko će to biti naši protivnici. Također možete da očekujete naravno i da ćemo mi porazgovarati sa šefom stručnog štaba Markom Neđićem po završetku žrebanja, kao i sa našim omladincima, čuti njihove utiske, tako da sve vas to očekuje u narednom periodu, a vi ostanite uz kanal Zvezda TV, jer ćemo za vas spremiti nove priče iz škole.